Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, danas je u vladi autonomne pokrajine Vojvodine potpisao ugovor o dodeli sredstava za nastavak izgradnje vodovodne mreže u Vojki. Opština Stara Pazova jedna je od pet lokalnih samouprava kojima su odobrena sredstva po konkursu za sufinansiranje izgradnje, rekonstrukcije i izrade tehničke dokumentacije vodnih objekata u javnoj svojini na teritoriji Vojvodine, za šta je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno preko 481 milion dinara. Ugovore je uručio Aleksandar Panovski, podsekretar Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Za četvrtu fazu vodovoda u Vojki potrebno je preko 70 miliona dinara, od čega će pokrajina finansirati skoro 50 miliona, a ostatak opština Stara Pazova, i time će 800 domaćinstava dobiti vodovodnu mrežu. Vojka je jedno mesto koje do pre par godina nije imalo vodovod, već je svako domaćinstvo imalo svoj bunar. Ovim ćemo sredstvima završiti četvrtu fazu, a peta je planirana za proleće i tada bi trebalo da bude kompletno završen vodovod u Vojki, koji broji oko 5000 stanovnika, rekao je prvi čovek Staropazovačke opštine nakon potpisivanja ugovora u Novom Sadu. Radovi će početi u narednom periodu nakon okončanog postupka javne nabavke. Sukob Izraela i palestinskog Hamasa ušao je u šesti dan. Poginulo je više od 2.500 ljudi, dok je preko 338.000 ljudi raseljeno u pojasu Gaze. Izrael je rasporedio rezervne snage na granicu sa Libanom. Egipat je odbacio predlog o uspostavljanju humanitarnog koridora. Izraelski ministar poručuje nema struje i vode za Gazu dok Hamas ne pusti taoce. Turska pregovara o oslobađanju civila koje kao taoce drži Hamas. Američki državni sekretar Antony Blinken stigao je u posetu u Izraelu, gde se sastaje sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahujem, kao i sa palestinskim predsednikom Mahmudom Abbasom. Predviđena je poseta i Jordanu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti brutalnom kampanjom laži i dezinformacija počeo je da priprema teren za novi teror i progon srpskog naroda na severu Kosova i Metohije. Sada je jasno da će nastaviti da se služi neodrživim teorijama zavere i izmišljenim pretnjama kako bi u predstojećem periodu još više pojačao represiju nad Srbima, kazao je Petković. Danas obeležavamo dan kada smo spasli arheološko nalazište Vinča Belo Brdo, rekla je danas premijerka Ana Brnabić prilikom obilaska tog lokaliteta i najavila da će u naredne 3-4 godine u projekat biti uloženo više od 10 miliona evra. Ona je zahvalila timu arhitekata koji je pobedio na konkursu i izradio inspirativno rešenje. Sledeći korak, prema njenim rečima, jeste kolektor i sistem za izradu preradu otpadnih voda kako bi se zaštitila reka Bolečica, koja je, kako kaže, jedna od najzagađenijih na teritoriji Beograda. Brnabić je dodala da očekuje da će dolaziti ovde ljudi iz čitavog sveta, pogotovo kada se napravi naučno-istraživački centar. Od nedelje se najavljuje zahlađenje, a od 15. oktobra zvanično počinje grejna sezona. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović kaže za RTS da je energetski sistem apsolutno spreman za grejnu sezonu i da ima dovoljno energenata. Kada je reč o konkursu za direktora EPS-a, kaže da je to pre svega pitanje za nadzorni odbor i da je čula da je odziv bio jako dobar. Što se tiče problema u par toplana, rekla je da su prevaziđeni. Od novembra poskupljuju struja i gas. Ministarka je navela da će građani ove grejne sezone racionalnom potrošnjom električne energije moći da ostvare popuste i prepolove račune za električnu energiju. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić je povodom nabavke dijagnostičke opreme rekla danas da je nakon brojnih dugogodišnjih ulaganja ovo najvažnije za naše zdravstvo. 22 magnetne rezonance, 20 mamografa, brojni ultrazvučni aparati, rengen aparati i skeneri će ući u naše zdravstvene ustanove, izjavila je Radojević-Škodrić za RTS. Zahvaljujući magnetnim rezonancama smanjit će se liste čekanja.
Ona je navela da je oktobar mesec borbe protiv karcinoma dojke i dodala da se organizuju akcije preventivnih pregleda po celoj Srbiji u 150 zdravstvenih ustanova. Učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava nižu uspehe kada je sport u pitanju. 30. septembra u Beogradu na državnom prvenstvu u džudou Sofija Stanković i Emilija Šarović, učenice 6. razreda, osvojile su prvo mesto. Medalju na ovom državnom takmičenju osvojio je i učenik 7. razreda Miloš Tintor. Put do vrhunskih rezultata počinje prvim koracima na Strunjači. Džudisti kluba Crvena zvezda treniraju u sekcijama koje se nalaze na više lokacije u Srbiji. Dve se nalaze u Staropazovačkoj opštini i to u Novoj i Staroj Pazovi od 2006. godine i broje oko 130 dece koje se bave ovim sportom. Treninzi za mlade džudo majstore ne prestaju, treniraju svakodnevno, a vikendom se bore na raznim takmičenjima u zemlji. Iz kluba se zahvaljuju opštini Stara Pazova jer je ovoj deci, a i klubu, dala veliku podršku. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja Miholjdan, praznik posvećen prepodobnom Kirijaku Otšelniku. Ovaj svetac još za života smatran je stubom hrišćanstva i uzorom monaških vrlina. Prema narodnom verovanju, tek posle ovog praznika nastupa prava jesen, ali kad su dani još topli kao ove godine, ovo doba naziva se Miholjsko leto. Miholjdan se slavi i kao krsna slava. Danas se ne rade kućni poslovi, ali valja završavati sve spoljne poslove koji ne mogu da čekaju zimu. Sutra pretežno sunčano i toplo, ali uz prolazno umereno na oblačenje bez padavina. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 14, a najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.